Značaj magnetne rezonance koštano-zglobnog sistema je takođe kod dece gde bez korišćenja ionizujućeg zračenja dobijamo u 3 ravni od napred ka pozadi, od ozgore na dole i od spolja ka unutra kompletan prikaz određenih anatomskih struktura neophodnih za dalje planiranje terapijskog pristupa. Kao metoda koja ne koristi izvore ionizujućeg zračenja, magnetna rezonanca u dijagnostici povreda koštano-zglobnog sistema u dečijem uzrastu ima izuzetan značaj. Deca nekada ne umeju na adekvatan način da opišu obim i veličinu svojih tegoba i ograničenost određenih pokreta. Isto tako, zbog pojave bola, nekada neadekvatan klinički pregled može određenog terapeuta da dovede u zabludu. Pregledom na magnetnoj rezonanci, kao metodom koja ne koristi izvore ionizujućeg zračenja, dobit ćemo potpuni uvid u polaznu osnovu problema koje će biti za dalje terapijsko lečenje.